Vezano uz moju kandidaturu u politiku, dakle mene nije pozvala nijedna politička stranka, niti sam se ja nudila političkoj stranci nijednoj, nego je Domovinski pokret Miroslava Škore pozvao prvog zapovjednika obrane Vukovara, pukovnika Ivica Arbanasa Lipog i legendu obrane Vukovara, pukovnika Hrvatske vojske Ivana Anđelića doktora, pa i Josipa Deura, da se uključe u proces, čak i da budu nositelji lista. Oni nisu zainteresirani bili za politički angažman, ali su rekli mi želimo, odnosno to je bila ideja Josipa Deura, da oni predlože Domovinskom pokretu i gospodinu Škori da se stavi mene na listu, a da će oni mene poduprijeti i sa svojim imenima i prezimenima i savršenim ratnim putem. Ja bih rekla da su to najveći sinovi Hrvatske i to kažem s punom odgovornošću i sa nizom spoznaja i informacija, da će oni na taj način podržati moju kandidaturu jer smatraju da bih ja mogla raditi taj posao dobro i na dobrobit hrvatskih nacionalnih interesa.